الحمد لله خالق الوجود من العدم وجاعل النور من الظلم ومخرج الصبر من الألم فملقي التوبة على الندم فنشكره على المصائب كما نشكره على النعم ونصلي على رسوله الأكرم ذي الشرف الأشم والنور الأتم والكتاب المحكم وكمال النبيين والخاتم سيد الولد آدم الذي بشر به عيسى بن مريم ودعا لبعثته إبراهيم عليه السلام حين كان يرفع قواعد بيت الله المحرم وصلى الله عليه وسلم وعلى أتباعه خير الأمم الذين بارك الله بهم كافة الناس العرب منهم والعجم الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا والحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أرسله ربه بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا اللهم ثبتنا عند الموت بلا إله إلا الله اللهم اجعلنا من الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون Najveća zahvala pripada uzvišenom stvoritelju, gospodaru nebesa i zemlje, milostivom Allahu Đalešanuhu. Blagoslov i mir donosimo na voljenog i poštovanog poslanika Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Plemeniti i voljeni poslanik Muhammed alaihi salam nas uči u hadisu da kod Allaha uzvišenog nema ničeg plemenitijeg od dove. Kur'an časni kroz suru Merijem u jednom dijelu govori o životu majke Isa alaihi salam, Hazreti Merijem salamun alaiha. I njeno rođenje je naglašeno i apostrofirano u Kur'anu časnome kao ni jedno drugo. Kod nas ovdje, u našoj domovini, na Balkanu, vjerovatno i u nekim drugim dijelovima svijeta, ima jedan ružan običaj da se vrednuje više muško dijete nego žensko. Pa nekako roditelji kada trebaju da dobiju dijete, da se dijete rodi, priželjkuju više muško dijete i drugi ljudi oko nas, ako se rodi djevojčica ili žensko dijete, odnosno žensko dijete, oni kažu pa hajde, bit će i sin, bit će i muško dijete. Aludirajući na to da je muško dijete vrijednije od ženskog djeteta. Sljedeći put kada nam tako nešto naumpadne, ili kada čujemo druge ljude kako govore o tome, sjetimo se i kažemo im da nijedno rođenje nije naglašeno kao rođenje kćerke Imranovi, Merijem salamun alejha. Imati kćerku je čast i blagodat od Allaha Đalešanuhu i u stvari ponašanje mušrika u vrijeme Allahovog poslanika alejhi selam je bilo da su bili nesretni i uznemireni, kako Kur'an opisuje, lica bi im pocrnila kada bi bili obaviješteni da im se rodilo žensko dijete. Život majke Isa alejhi selam je bio po mnogo čemu specifičan, jer je u svom djetinjstvu živjela po zavjetu njene majke u tadašnjem centralnom hramu i brigu o njoj vodio je Zekerija alejhi selam. Kad god bi Zekerija ušao u hram, kako se navodi u suri Alu Imran, našao bi kod nje hranu. Nalazio bi hranu, znajući da joj niko nije dolazio, nije joj donosio tu hranu. Čak, kako mu fesiri navode prema nekim predajama, voće koje je bilo karakteristično za jedno doba godine, kod nje bi bilo u drugom godišnjem dobu. Allah Đelešanuhu joj je spuštao i kada je Zekerija pitao odakle ti ova opskrba, odakle ti ova hrana, kaže, odgovara Hazreti Merijem da je to blagodat i opskrba od Allaha Đelešanuhu. Allah Đelešanuhu joj ispunjava dove tako da šta god je tražila, šta god bi poželjela, Allah Đelešanuhu bi joj to ispunio. Kasnije Allahovim emerom, Allahovom odredbom rađa dijete jednog od najvećih poslanika, Isa alejhi selam,
bez dodira muškarca. I ona kao poznata po božnosti, po ibadetu, po tome da je bila svjesna Allaha Đelešanuhu, izlazi pred ljude, tako da je ljudi počinju optuživati i sramotiti da je uradila sramotnu i bestidnu stvar. Prije toga, prije nego što je znala da treba da izađe pred ljude i da se vrati među ljude, Kur'an nam navodi da je poželjela, da je umrla prije toga i da je u potpunosti bila zaboravljena. I ovo je jedino mjesto gdje Kur'an opisuje kako je neko priželjkivao smrt. Jer nas, naš poslanik alejhi selam uči da nam je zabranjeno priželjkivati smrt. Zabranjeno nam je željeti da umremo prije nego što nam je Allah Đelešanuhu to odredio. Merijem selamun alejha prolazi kroz takvo iskušenje, veliko iskušenje, jer je to za jednu ženu, za časnu ženu, sigurno jedno od najtežih iskušenja i priželjkuje da je zbog toga već umrla i zaboravljena, jer joj je to mnogo bolje od onoga što mora proći i doživjeti pred svojim narodom. Pored nje i drugi poslanici, alejhim selam, su proživljavali i doživljavali velika iskušenja, a oni su bili mnogo bolji ljudi od nas, odabrani ljudi od Allaha Đelešanuhu. Pa je Nuh a.s. koji je pozivao svoj narod 950 godina imao iskušenje, jer je vrlo mali broj ljudi povjerovao ono što je govorio, imao je veliko iskušenje u vidu svoga sina i svoje supruge koji su odbili da mu povjeruju. Također, Jakub a.s. je oslijepio doveći Allahu Đelešanuhu da mu vrati njegovog sina Jusufa. Jusuf a.s. je bio odvojen od svoga babe. Musa a.s., majka ga pušta iz veliku rijeku, nije znala hoće li biti potopljen, nije znala hoće li u tu bešiku koju je spustila svoga sina ući voda, nije znala gdje će završiti. Međutim, dovi Allahu Đelešanuhu i onoliko koliko je trebalo da Musa a.s. kao beba ogladni, on biva vraćen svojoj majci da ga nahrani. Naš voljeni poslanik Muhammed a.s. zar nije dovio za svoje amidže? Pa mu Allah Đelešanuhu objavljuje inneke la tahdi men ahbabta, walakinna Allaha yahdi men yasha. Ti ne možeš uputiti onoga koga ti voliš, nego Allah Đelešanuhu upućuje onoga koga on želi. Oni su, draga braćo, bili roditelji poput nas. Bili su djeca svojim roditeljima kao što smo i mi. Imali su braću koja su im bila zavidna, kao što mi danas imamo jedni drugi. Imali su raznorazna iskušenja. Međutim, ako pravilno razumijemo dovu, vidjet ćemo da poslanici, alejhim selam, dove Allahu Đelešanuhu, dozivaju gospodara. I ako razumijemo da je to najplemenitije kod Allaha, nikada nećemo prestati doviti, niti to smatrati beznačajnim. Prolazit ćemo mnoga iskušenja i teškoće, ali budimo svjesni da ako samo jednom uputimo dovu, to neće promijeniti našu stvarnost, ali će vezati nas za uzvišenog gospodara. Mi miješamo dovu, dozivanje i poziv Allahu Đelešanuhu sa našim zahtjevima. Zahtjevom tražimo nešto i zahtijevamo od Allaha, imamo puno zahtjeva, a dova sa druge strane znači dozivati, komunicirati sa Allahom Đelešanuhu. Nebrojeno puta u našim pozivima, nas sićušnih robova, imamo i zahtjeve uzvišenom Allahu Đelešanuhu, ali sam čin te naše komunikacije sa uzvišenim Allahom Đelešanuhu je vrijedniji od svega. Zbog čega? Jer se ti oslanjaš na Allaha Đelešanuhu. Sve svoje nade, sva svoja nadanja, sva svoja stremljenja stavljaš i okrećeš ka Allahu Đelešanuhu. Naše dove su, draga braćo, sredstva pomoću kojih se vežemo za Allaha Đelešanuhu, a nisu sredstva pomoću kojih dunjaluk nama postaje džennet. Nailazit ćemo na iskušenja, a gospodar nam kaže da nas je stvorio da se trudimo, da smo u stalnom pregnuću i da samo njega obožavamo. Molim vas, draga braćo, mi smo jedan ummet, mi smo jedni drugima najpreći, mi smo jedno tijelo i koliko god imali razlika i oprečnosti, opet smo jedni drugima najpreći. Zato ću vas zamoliti da dovijemo i ne prestajemo dozivati i grcati i plakati u tim našim dovama. Gospodaru, pomozi našu braću u Palestini.
Gospodaru, pomozi našoj braći u Palestini, gospodaru, uništi njihovog i našeg neprijatelja. Isto tako vas molim, draga braćo, posebno u ovim danima, da čuvamo svoje dostojanstvo i dostojanstvo i čast drugih ljudi, posebno braće vjernika. Čast i dostojanstvo jednog čovjeka su svetinja. Poslanik alejhiselam je čuvao dostojanstvo i čast drugih ljudi i nikada nikome to nije narušio. Čak je pozivao u vrijeme kada je ropstvo bilo rašireno u svijetu, poslanik alejhiselam poziva da se prema ljudima postupa sa čašću i dostojanstvom. Pa rob kasnije stane do svog bivšeg gospodara u namazu, zajedno jedan do drugog, Allahu Đelešanuhu padaju na seždu. Oživimo taj sunnet što više, čuvajući čast drugih, tražeći bratu muslimanu opravdanje. Nemojmo sebi dozvoliti da upadamo u zamku, da drugi osuđujemo i presuđujemo, nego tražimo opravdanje, a ako ne možemo ni to, onda zašutimo. Čujemo danas razne pokliče i optužbe, opet naravno na račun Bošnjaka. Hvala Allahu Đelešanuhu, mi se nemamo čega stidjeti jer je naš obraz čist. Ali vas molim, draga braćo, budimo dostojanstveni, budimo ponosni i podignute glave i tako djecu odgajajmo. Jer mi nemamo potrebu da se ikome dodvoravamo, da se ikome pravdamo, niti da dokazujemo, niti da klečimo pred nekim. Jer Bošnjak samo dragom Bogu kleči na bosanskoj zelenoj ledini, a dostojanstvo i snaga pripadaju Allahu Đelešanuhu, poslaniku njegovom i vjernicima, a munafici to neće da znaju. Gospodaru, molimo te da nam nikada ne prekineš vezu sa tobom, molimo te da nam podariš dostojanstvo i da to nikada drugima ne povrijedimo, molimo te da nam spustiš smiraj u srca naša i počastiš nas jedinstvom, a kroz jedinstvo i snagom, amin, ya rabbal alamin, akulu qawli hada, wa astaghfirullaha li wa lakum. Ala inna ahsana al-kalam, wa ablagha an-nidham, kalamullahi al-malik al-aziz al-allam, kama qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi nazmi al-kalam, wa idha qira al-Qur'an, fasami'u lahu, wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim, bismillahi ar-Rahman ar-Rahim, inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Barakallahu li wa lakum, wa sallam, amin, wa aminatum muslim. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخام لشأن شرف صفيه فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته صلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد Poštovana braćo, pred kraj današnje hutbe, vrlo kratko želim da vas obavijestim da ćemo, ako Bog da, i ovaj vikend imati upis u mekteb, mektebsku nastavu, s obzirom da se do sada već preko 400 polaznika u naš mekteb upisalo. Mnogi su se javili da nisu mogućnosti prethodni vikend da dođu, pa ćemo, ako Bog da, i ovaj vikend ostaviti za upis, a ako Bog da, kada formiramo grupe i spiskove i raspored mektebske nastave, krećemo, ako Bog da, od naredne sedmice sa redovnom nastavom. Također, naredne sedmice u subotu nakon podne namaza održat će se prijemni ispit za upis novih polaznika u školu Hifza ovdje u našem džematu. Školu Hifza prošle godine je polagalo preko 90 polaznika, pohađalo preko 90 polaznika koji su redovno dolazili. Neki od njih su naučili po nekoliko džuzeva već, neki od njih se već pripremaju da kompletiraju svoj put Hifza, neki su tek na početku, ali ono što nam je najbitnije jeste da se naša djeca druže sa Kur'anom časnim i da im Kur'an časni u njihovom djetinjstvu bude jedan od najboljih, odnosno najboljih prijatelja. I na tim postulatima, na tim principima da odgajamo našu djecu, da odgajamo tu jednu kritičnu masu koja će sutra znati zauzeti svoj stav, boriti se za svoja prava, ispunjavati svoje obaveze. Pa vas pozivam, ako Bog da, evo, da tu informaciju proširite među svojim poznanicima koji imaju djecu, da dovedu svoju djecu da se druže sa Kur'anom, a svakako da pohađaju redovno prije toga i mektevsku nastavu. Mi smo u prethodnom periodu pokrenuli, odnosno evo od jučer, smo pokrenuli akciju prikupljanja sredstava za tepihe, kako bismo uljepšali naše učionce i našu divanhanu u našoj džamiji. Tepi su već postavljeni, sredstva još nisu prikupljena, ali hvala Allahu Đelešanuhu, evo u veoma kratkom periodu, zahvaljujući vama, zahvaljujući
aktivnosti nekih ljudi koji su preuzeli na sebe obavezu, hvala Allahu Dželešanuhu, polako se primičemo kraju ovoj akciji u veoma kratkom periodu. Molim Allahu Dželešanuhu da vas za to nagradi, s obzirom da smo već tepihe postavili, u narednom periodu plan je da okrećimo džamiju kako bismo je osvježili, posebno za našu dječicu koja će ponijeti najljepše uspomene iz ove džamije i svih naših drugih džamija, jer želimo da su naše džamije lijepe, one su naše ogledalo i naš obraz. I zbog toga se trudimo svim svojim mogućnostima da ih čuvamo, jer je to u stvari dokazi našeg vjerovanja, jer Kur'an nam govori o tome da o džamijama brinu oni koji u Allaha Đelešanuhu i u budući svijet vjeruju. Molim Allaha Đelešanuhu da vas nagradi za svaki vaš trud, za svaku akciju koju ste podržali, za svaku marku koju ste potrošili na Allahom Đelešanuhu putu, da Allah Đelešanuhu to nadoknadi boljim i ljepšim na ovome svijetu, a posebno na ahiretu kada će nam to biti najpotrebnije. Amin, rabbil alamin. Ibad Allah, inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahša'i wal munkari wal bagh, ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqim as-salah.